Tajson. Dalje vama. Šta što? Ajde, daj dva turnira. Daj men cool. Idu još dvije borbe, znači idemo, pauze nema, pa će organizator kasnije obavijestiti. Ide, znači, Cvijan i Tajson, po posljednji ide moj hrvači sa Zlatonjom i krivam gospodina Alagića. To je odluka organizatora i poslije ćemo se čuti. Da je bio uprš bio bolji, šta? Da je uprš samo bio bio bolji. Ono je uvijek ganio bikove pare. Dobar. Evo prvi fun. Pusti, pusti! Kada ne bude opet, mali, gdje je Džedo? Seri! E je bajja. Što? Ne daj da izađe! Od ove borbe neće biti ništa, idemo sada da pozovemo Muju Hrvačića! Mujo Hrvačić i Mirvo Alagić. Nećemo ni prekidat se. Tako, neće tako snimati. Krećemo glave.